Defileom ulicama i nastupima na Trgu Slobode u Trebinju je prvi put otvoren 10. jubilarni internacionalni festival kulture Dukat Fest. Krajnji jug Srpske i danas će biti domaćin ansamblima iz Poljske, Indonezije i Portorika. Dukat Fest u Trebinju započet je izložbom Art at Craft na Trgu Slobode. Na tri štanda ansambli iz Poljske, Indonezije i Portorika pokazali su suvenire, tradicionalne nošnje i druge proizvode kućne radinosti iz zemalja iz kojih dolaze. U večernjim satima priređen je i koncert muzičko-plesnih ansambla. I kada uporedim sa ostatkom Evrope, što smo već imali prilike da viđamo, ovo je nešto novo i jako lijepo za nas. Prvi put smo u Bosni i Hercegovini, jako nam se sviđa. Prvi put smo u Trebinju i prvi put smo bili u Banja Luci. Oduševljeni smo narodom, kako ste nas sve ugostili i jako smo radosni da podijelimo našu kulturu sa vama. Dukat Fest godinama povezuje kulture gradova sa različitih kontinenata. Oduševljeni Trebinjem i njegovom kulturom i naredne godine, kažu, nastojaće da ga posjete. Po prvi put da smo u Hercegovini i iskreno se nadam da ćemo nastaviti saradnju, pošto imamo jako lijepu saradnju i uspješnu saradnju sa opštinom Trebinje. Iskreno se nadam da ćemo i iduće godine biti tu i svih narednih godina, jer Trebinje je prelijep grad i zaista je šteta ne pokazati ga našim gostima. Internacionalni festival organizovan je u okviru Trebinjskog kulturnog ljeta, a pokrovitelj je grad Trebinje. Mi na ovakav način pokazujemo i da smo opravdavamo epitet kao grada kulture i to je naše strateško opredeljenje. Isto tako pokazujemo da smo grad otvoren potpuno da prihvatamo sve one različitosti i u tom smislu smatramo i da je bogatstvo što smo prihvatili sve ove ansamble. Osim prodajne izložbe suvenira koja je u toku, u okviru Dukat Festa u 21 čas Trebinjcima će se igrom i pjesmom predstaviti ansambli iz Portorika i Poljske.